Na 91. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, kompanija Adolš iz Tirane ostvarila je odličan uspeh osvajanjem nagrada za svoje proizvode. Ova renomirana kompanija dobila je srebrnu i dve zlatne medalje za kvalitet pića, dok su za dizajn pića zajedno sa Sokolom Hatelarijem osvojili dve srebrne i dve zlatne medalje. Uz to, kompanija je nagrađena i plaketom Novosadskog sajma za kvalitet šireg asortimana tradicionalnog pića Skenderbeg. Razgovarali smo sa Ismetom Rušitijem, predstavnikom kompanije za srpsko tržište, o značaju ovih priznanja i njihovim utiscima sa 91. Međunarodnog poljoprivrednog sajma u Novom Sadu. Ovo je za nas izuzetan uspeh i potvrda kvaliteta naših proizvoda. Medalje koje smo osvojili, kako za kvalitet pića, tako i za njihov dizajn, predstavljaju krunu našeg rada i posvećenosti, rekao je Rušiti i dodao. Pa, lepi osjećaj. To je dokaz da nismo, ne odstupamo od kvaliteta od početka, čak i napredovali smo. Nagrada znači mnogo, baš mnogo i u svakom smislu i svakom pogledu. Adolš iz Tirane već godinama važi za lidera u proizvodnji tradicionalnih albanskih pića, a nagrade osvojene na 91. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu su samo potvrda njihove dugogodišnje reputacije. Srpsko tržište je za nas mnogo važno i ove nagrade će nam pomoći da dodatno ojačamo naše prisustvo u celoj Srbiji, kaže Rušiti i nastavlja. Pa sad očekujemo dogovor sa 2-3 velike sisteme u Srbiji i nadam se da će nam biti lakše posao i priznanja. Svaka nagrada prije, pogotovo sa ovog sajma koji je veliki međunarodni sajam. Kompanija Adolš iz Tirane planira da nastavi sa daljem unapređenjem kvaliteta svojih proizvoda kako bi zadržala lidersku poziciju na tržištu i nastavila da osvaja prestižne nagrade na sajmove ovakve vrste. Ovakav uspeh na 91. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu je samo još jedan korak ka tom cilju.